Znalo se i pre utakmice radnički Šid Hajduk Divoš, koja je odigrana u subotu na gradskom stadionu u Šidu, da su gosti iz Divoša veliki favoriti, ali ipak je malo ko očekivao da će se susret završiti sa 5 golova u mreži Šiđana. Prvenstveno treba da čestitam ekipi Hajduka na zaista zasluženoj pobjedi. Ja im želim puno sreće u nastavku prvenstva i da ostvare sve svoje planove, da urade ono što treba da urade. Jel? Što se tiče moje ekipe, ja mogu biti zadovoljan borbom, htenjem, voljom, željom. Ja im čestitam na tome, nemam šta da im zamerim. Mi idemo dalje, tražit ćemo bodove negdje drugdje, negdje protiv nekih ekipa koji su negdje otprilike ravni nama. U svakom slučaju mogu biti zadovoljan. Fudbaleri iz Divoša čvrsto gaze ka naslovu prvaka lige i plasman u Srpsku ligu grupa Vojvodina. U prva tri prolećna kola zabeležili su 3 ubedljive pobjede i na najboljem su putu da ostvare najveći takmičarski uspjeh kluba u njegovoj istoriji. Ja sam se prebojavao ove utakmice, obzirom da smo igrali nedjelja, sreda, pa sada subota za 6 dana, 3 utakmice, svaka je onako pre svega psihološki teška za nas, moramo svaku da dobijemo, da ne bi zavisili od drugih rezultata. I ovo, kao što ste rekli, bez obzira, mislim, koliko sam ja čuo da je Donji Tovarnik izgubio, nisam provjerio, ali to je razlika od 4 boda, ništa nije, to čas posla može da se promeni. Ja se nadam da će mi zadržati ozbiljnost kao do sada, a da će tako doći rezultati. Šiđanima preostaje da u preostalom delu prvenstva pokušaju da osvoje dovoljan broj bodova koji bi im garantovao plasman u sredinu tabele ove lige. Prvu priliku za popravni šiđski fudbaleri će imati u nedjelju kada se u Golubincima sastaju sa ekipom Jadrana.